Godina koja je za nama bila je veoma uspješna kako za građane i privredu Bora, tako i za lokalnu samoupravu, rekao je na godišnjoj konferenciji za novinare gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić. Zahvaljujući privrednom rastu kompanije Ziđin, od početka do kraja 2021. godine budžet je uvećan za približno milijardu dinara. Najveće ulaganje u 2021. godini bila su za kapitalne projekte, vodosnabdevanje seoskih mesnih zajednica i putnu infrastrukturu. Mi smo negde na početku 2021. godine kroz budžet koji je usvojen definisali da su nam da svaka kuća, svako selo, svaki naš sugrađanin u naredne 4 godine mora dobiti zdravu gradsku pijaću vodu i u tom pravcu smo i krenuli sa budžetom za 2021. godinu. Ono što je urađeno u delu vodosnabdevanja, to jeste vodovodi u selu Zlot, Smetovnici, Bučije, Donji Belareci i ti projekti su, veliki deo njih završen, veliki deo se privodi kraju i negde smo za 2022. godinu predvideli nastavak ovih velikih projekata uz osvrt da se naredne budžetske godine krene i sa uređenjem i završavanjem velikog projekta vodovoda u Gornjanu. Pored vodosnabdevanja, jedan od naših zadataka je bio u 2021. godini da pre svega nastavimo sa prethodnim projektima uređenja komunalne infrastrukture, to jeste putne infrastrukture. Imali smo dve velike javne nabavke, javnu nabavku za uređenje puteva u selima koja je jako dobro realizovana u iznosu od nešto malo manje od 220 miliona dinara. Asfaltirani su putevi i putni pravci u našim selima i naša sela polako počinju da liče na sela kakva Borani i naši meštani u selima zaslužuju. Ja mogu reći slobodno da naredne 3 godine će to biti sela koje će ličiti na slovenačka sela, gde će svaka ulica, svaki sokak, svaki šor biti asfaltiran i uređen, a samim tim i uslovi života u našim seoskim mesnim zajednicama biti na mnogo višem nivou nego što je to danas. Mnogo je urađeno u prethodne 4 godine na uređenju putne infrastrukture u selima. Ja se lično time ponosim, ali mi moramo nastaviti ovaj progresivni razvoj putne infrastrukture i to nam je zadatak. Prva velika stvar koja će se desiti u 2022. godini budžetu, kada je u pitanju putna infrastruktura u selima, jeste da ćemo već u januaru mesecu nastaviti sa finansijskim sredstvima 120 miliona dinara uređenje i asfaltiranje seoskih puteva. Nastavit ćemo uređenje i gradske infrastrukture, putne infrastrukture. U 2021. godini smo imali 3 javne nabavke za uređenje puteva u gradu. Nažalost, te krajem godine smo dobili izvođača i ono što nas očekuje da je da odmah u početku naredne godine, u januaru mesecu, februaru, čim se stvore uslovi, krenu uređenje puteva u gradu. To je samo deo ulaganja u poboljšanje standarda života građana u gradskim i seoskim mesnim zajednicama u Boru, naglasio je Milikić, i dodao da se u godini koja je pred nama očekuje dodatno uvećanje gradskog budžeta, što će omogućiti realizaciju velikog broja kapitalnih projekata.